إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، u pogledu događaja da je jedan od nemuslimana u Sibiriji primijetio, vršeći iskopine, jednu veliku jamu za koju kaže da je volio da je prije toga umro nego da je to vidio. Kaže da je vidio vatru i ljude i žene, muškarce i žene, gole, koji vrište u toj jami. Čak je to i snimio i stavio na stranicu interneta da se može vidjeti. Radi se o čovjeku koji ne vjeruje u ahiret, koji ne zna o čemu se radi, a radi se o kaburskom azabu onih koji su živjeli nemoralno i neispravno u svome životu na ovom svijetu. Kaburski azab je za nas tajna, iako smo o tome obaviješteni od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem vahjom od Allaha tebareke ve taala, ali se ponekad desi da uzvišeni Allah pokaže nešto od ove tajne. To je ono što se dešava čovjeku od časa izlaska duše pa sve do njegovog proživljenja. Kaže uzvišeni tebareke ve taala: "Walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu 'adab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ". I da samo vidiš kada meleki usmrćuju nevjernike, udarajući ih po licima njihovim i od pozada, govoreći im: okusite patnju u ognju. To je zato što su to vaše ruke zaradile. I Allah nije nepravedan robovima svojim. I kaže uzvišeni: "Walau tara iz-zalimun fi ghamaratil maut". I da samo vidiš zulumčare, nepravednike u času njihove smrti, u smrtnim patnjama. وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ, a meleki svoje ruke prema njima pružili. أَخْرِجُوا أَنْفُسَكُمْ, spasite se sada. الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ, danas ćete biti kažnjeni bolnom patnjom. بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ, zbog toga što ste neistinu na Allaha govorili, što ste propagandu protiv ove vjere širili,
što ste optuživali islam, samim tim njegove sljedbenike ili sljedbenike njegove, a samim tim i islam, što ste neistinu protiv Allaha iznosili, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, i što ste se oholili u pogledu njegovih ajeta, što niste htjeli da se pokorite. Uzvišeni Allah tebareke ve taala opisujući nam kaburski azab faraona i njegovih sljedbenika kaže: en naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, oni bivaju izloženi vatri izutra i naveče. To je taj kaburski azab. Wa yawma taqumu as-sa'a, na dan kada nastupi sudnji dan, adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, reći će se: uvedite sljedbenike faraonove u najžešću kaznu. Kaburski azab je istina. I Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako opisuje Aisha radijallahu anha, nije propustio ni jedan namaz, a da na njegovom kraju, to jeste prije nego što preda selam, ne utječe se Allahu tebareke ve taala od kaburskog azaba. Riječima: Allahumma inni a'udhu bika min azab al-qabr. Allahu, ja ti se utječem od kaburskog azaba, od kazni u kaburu. O min azabi nar, i od džehennemske vatre. O min fitnetil mahja wal mamat, i od iskušenja života i samrti. O min fitnetil mesihi dajjal, i od iskušenja mesiha dajjala. Poznati islamski učenjak Ibnul Qayyim rahimehullah, opisujući uzroke koji vode u kaburski azab, kaže: ljudi bivaju u azabu zbog njihovog džehla, neznanja o Allahu tebareke ve taala, zbog toga što su ostavili njegove naredbe i činili ono što je on zabranio. Allah uzvišeni ne kažnjava dušu koja ga je spoznala, koja ga je zavolila i prihvatila, to jeste radila po onome što je on tebareke ve taala naredio i ostavljala ono što je zabranio. Niti će kazniti ikada tijelo u kome je ta duša bila. Kaburski azab, kao i džehennemska vatra, to je posljedica Allahove tebareke ve taala srdžbe u pogledu dotičnoga. I zato onaj ko Allaha tebareke ve taala rasrdi i naljuti na ovome svijetu svojim postupcima, zatim te obe od toga ne dođe, to će mu biti uzrokom kaburskog azaba u berzehu u tolikoj količini ukoliko je Allaha rasrdio i naljutio, pa su neki manje, a neki više, tako da će prema tome biti i kažnjavani. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je obavijestio u svom sahih hadisu, kada je prošao pored dva kabura, da se njihovi stanovnici kažnjavaju, da su u azabu kaburskom. Ta dvojica ljudi pored čijih kaburova je on prošao, pa pita svoje ashabe: čujete li vi ovo? A oni kažu: ne čujemo. A on kaže: innahuma la yu'azziban wa la yu'azzaban fi, innahuma la yu'azzaban wa la yu'azzaban fi kabir. Oni su u azabu, ali nisu u azabu zbog nečeg velikog. To jeste veliko kod Allaha tebareke ve taala, ali kod njih to nije izgledalo nečim velikim. Nešto do čega vi ne držite da je nešto veliko. Što se tiče jednog od njih, on se nije čistio od mokraće. A što se tiče drugoga, on je išao putem nemimeta, to jeste prenošenja tuđih riječi. I pogledajmo onda
Kada je to kaburski azab onih koji se nisu čuvali od nečistoće. A čistoća je, znamo, nužna da bi čovjek klanjao. Pa kada se nisu čuvali nečega što je uslov za namaz i dobili taj kaburski azab, šta je s onima koji nisu namaz nikako obavljali i koji Allahu tebareke ve taala nikako klanjali nisu? Ovo je situacija onoga koji je prenosio tuđe riječi i to istinu prenosio, rekao ovaj ovome pa otišao i njemu to prenio šta je dotični rekao i na taj način ih zavadio. A šta je s onima koji neistinu izmišljaju? Nesumnjivo da je to još gore. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je obavijestio o čovjeku koji biva udaren u svome kaburu bićem tako da mu se kabur ispuni vatrom zato što je klanjao jedan namaz bez čistoće. Zato što je klanjao jedan namaz bez čistoće. I zato što je prošao pored svoga brata muslimana koji je bio mazlum, kome je nepravda učinjena, pa mu nije pomogao. Ovaj hadis bilježi At-Tahawi sa Hasan senedom. I obavijestio nas je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, kao što stoji u hadisu Semure ibn Džunduba, koji je u Buhari, o azabu onih koji izmišljaju laži, koje se prenesu širom horizonta. Obavijestio nas je o kaburskom azabu onoga koji uči Kur'an, zatim po noći spava ne učeći ga, zatim ga napusti, pa po noći spava ne učeći ga, a po dani ne radi po njemu. I obavijestio nam je o azabu onih koji su išli putem nemorala. Obavijestio nas je o azabu onih koji rade s kamatom, onako kako je vidio Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kako mu je uzvišeni Allah pokazao. Obavijestio nas je o ljudima koji su u azabu kaburskom tako što im se glave zgnječe sa dva velika kamena, i to zbog toga što su im glave na dunjaluku bile teške pa su spavali od namaza, nisu ustajali na namaz. Obavijestio nas je o onima koji će se hraniti trnjem i najgorom hranom na ahiretu u džehennemskoj vatri zato što su ostavljali davanje zekijata. To je sve na ahiretu, ali prije njega, to jeste u berzehu, prije džehennemske vatre. Obavijestio nas je o onima koji jedu nečisto smrdljivo meso zbog nemorala koji su činili. Obavijestio nas je o onima koji će svoja lica da paraju noktima od željeza time što su unosili smutnje svojim govorom među ljude. Obavijestio nas je, kao što to spominje Ebu Sa'id radijallahu anhu, da će nekim ljudima stomaci narasti kao kuća, a to su oni koji su se hranili kamatom. Nekima će se otvarati usta pa će im se ubacivati žeravica koja će izlaziti iz njih na donji otvor, a to su oni koji su jeli imetak jetima, siročadi. Biće i onih žena koje će biti okačene za svoja prsa koje su činile nemoral. Opet nekima će
biti kidano meso s njihovih tijela i da će im se da ga jedu, a to su oni koji su gibet činili i koji su ogovarali druge. Biće i onih koji će zbog, kako nas je obavijestio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, onoga što su prisvojili sebi, biti u takvome azabu što će im se to zapaliti na njima. Kao što je slučaj čovjeka koji je poginuo, pa ashabi rekli o njemu, blago njemu, on je u džennetu. A Allahu poslanik alejhi selam kaže ne. Zbog onoga što je uzeo od ratnog plijena, to je bilo nešto neznatno, džehennem se nad njim rasplamsao. To je u slučaju da on ima udjela u tome. A šta je sa onim koji nema u tome udjela? Kaburski azab je posljedica grijeha koji se stiču srcem, vidom, sluhom, rukama, nogama, stomakom, jezikom, ustima, stidnim organima i cjelokupnim ljudskim tijelom. Tako da će oni koji su se riješili Allahove tebareke ve taala propise sebe sami izložiti toj velikoj opasnosti. A to su oni koji su prenosili tuđe riječi, oni koji su lagali, oni koji su druge ogovarali, oni koji su lažno svjedočili, oni koji su potvarali nevine, oni koji su pozivali u novotarije u vjeri i bid'ate, oni koji su govorili na Allaha i njegovog Resula sallallahu alaihi ve sellem ono što nisu znali, oni koji su se bavili kamatom, oni koji su jeli imetak jetima, to jeste uzimali ga bigajri hak, oni koji su se bavili rišvetom i nedozvoljenom zaradom koja im ne pripada, oni koji su jeli, to jeste uzimali imetak svoga brata muslimana bigajri hak, ono što im ne pripada, oni koji su uzimali imetak i nemuslimana koji su sa nama pod ugovorom, oni koji su pili opojna pića, oni koji su išli putem nemorala, oni koji su činili najgori vid nemorala, muškarci sa muškarcima i žene sa ženama, lopovi, oni koji su gledali da iznevjere ono što im je povjereno, oni koji su obećanja iznevjeravali, oni koji su smutnju sijali i koji su prevare među ljudima činili, oni koji su uzimali kamatu i davali je i pisali je i svjedočili na nju, oni koji su dozvoljavali ono što je Allah tebareke ve taala zabranio želeći na taj način ohalaliti to i otvoriti sebi put za rad po tome, oni koji su nakon što žena bude treći put puštena od njenog čovjeka bili taj jarac koji se posuđuje da bi je samo formalno oženio da bi ona opet onome prvom halal postala, onaj koji traži načine da Allahove tebareke ve taala propise stavi po strani i ne radi po njima, onaj koji uznemirava muslimane i istražuje njihove mahane i njihove sramote, onaj koji sudi i presuđuje po zakonu koji nije Allahov tebareke ve taala, onaj koji daje fetve i šerijatske odgovore onako kako Allah tebareke ve taala nije propisao, onaj koji potpomaže da se čini grijeh i neprijateljstvo, onaj koji ubija bigajri hak, onaj koji uznevjeruje u haremu, onaj koji
niječe Allahova imena i njegova svojstva i koji poriče ono što je Allah tebareke ve taala objavio, onaj koji svoje mišljenje i svoje pretpostavke i svoju politiku pretpostavlja sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem, ona koja nariče i onaj koji je sluša, oni koji će naricati u džehennemskoj vatri, a to su oni koji su pjevali uz muziku, koji su svirali ono što Allah tabaraka wa ta'ala ne dozvoljava, i oni koji su ih slušali, oni koji su gradili džamije na kaburovima, oni koji su palili na kaburovima svijeće i osvjetljavali ih i turbeta pravili i na taj način kršili Allahove propise, oni koji su kada traže svoj hak u potpunosti ga tražili, a kada ga drugome daju onda bi drugima uskratili, oni koji su bili oholi, oni koji su se drugima prikazivali drugim u drugome liku onakvi kakvi nisu, oni koji su drugima imena svakakva i nazive nadijevali i koji su se drugima podsmijavali, oni koji prve generacije ovoga ummeta podcjenjuju i o njima loše govore, dakle najbolje muslimane, oni koji odlaze raznim gatarima, onima koji prave sihrove i proriču navodno sudbinu i pitali ih o tome i vjerovali im u tome, oni koji su pomagali zulumčarima koji su prodali svoj ahiret za dunjaluk, onima koji je zastrašiš Allahom tebareke ve taala i podsjetiš ih na njega, oni to ne prihvataju, a kada ih podsjetiš na nekoga drugoga i zastrašiš ih drugim nekim, onda oni to prihvaćaju. Oni koji budu upućivani Allahovim govorom i govorom Resula sallallahu alaihi ve sellem, pa ne htjednu to prihvatiti, tako da tome nikakve pažnje ne pridaju. Onaj, a kada im dođe nešto od ljudi drugi, od ljudi, onda to prihvataju i prema tome se upravljaju i orijentišu. Onaj kome kada bude učen Kur'an, takav je bezosjećajan, a možda i zarađuje učeći Kur'an i na taj način živi. Onaj koji čuje govor šejtanov, što je muzika i pjesme, takav se tome odaziva i postaje radosan i veseo time i želi da to nikada ne prestane. Onaj koji se lažno Allahom tebareke ve taala zaklinje, ali kada se zakune nekim drugim, takav jednostavno to do toga drži. Onaj koji javno griješi i koji se tim griješenjem ponosi, onaj od koga ne možeš biti siguran u pogledu hurmeta svoga i hurmeta svoga imetka, onaj koji ne drži do govora svoga jezika i koji među ljudima nemoral na taj način širi, onaj koji ostavlja namaz na kraj njegovog vremena tako da kada hoće namasko vrijeme da izađe, onda kao horoz kljuca na brzinu obavljajući taj namaz, onaj koji ne daje svoj imetak dobrovoljno, onaj ko ne obavi hadž, a u stanju je u mogućnosti da ga obavi, onaj ko ne izvršava svoje hakove i obaveze, a u mogućnosti je to da učini, onaj ko ne čuva svoj govor i svoj pogled i svoj sluh tako da na taj način grijehe stiče, onaj koji ne obraća pažnju na način kako će zaraditi imetak, da li od halala ili od harama, onaj koji ne održava rodbinske veze, onaj koji nema milosti prema miskinu, prema siromahu, niti prema udovici, niti prema jetimu, tako da takav nema ni prema kome milosti od Allahovih tebareke ve taala stvorenja. Oni koji se prikazuju ljudima i koji sprečavaju hakove koje su dužni da izvrše,
oni koji se bave sramotama drugih ljudi, a zaboravljaju svoje grijehe i sramote. Svi ovi i njima slični su u kaburskom azabu zbog grijeha koje čine. Samim tim što je kaburski azab prema količini i veličini tih grijeha. Ako Allah tebareke ve taala muslimanu zbog grijeha koji nije teobe došao prije ahireta ne oprosti, takvima neuzubila je velika opasnost. Pošto je većina ljudi na ovome što smo spomenuli, to jeste na griješenju Allahu tebareke ve taala, tako je i većina ljudi u kaburu, većina ljudi u kaburu su u azabu. Tako da je malo onih koji su toga spašeni. Mi kada gledamo kaburove, mi vidimo zemlju, ali nismo ni svjesni kakav jad, azab i muka se unutar tih kaburova krije. Neki čak i ukrašavaju kaburove i stavljaju cvijeće na njih, ali svakako da to odvraća od podsjećanja na ahiret i to musliman ne bi smio da čini. I čudit se ljudima koji grade svoj prolazni dunjaluk, a ruše vječni ahiret, koji grade ono što će iza sebe ostaviti drugima, a ostavljaju ono što će im valjati vječno na ahiretu. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih koji prihvataju pouku, od onih koji se boje Allaha tabaraka wa ta'ala, koji su njemu u pokornosti, koji izvršavaju svoje obaveze, koji rade onako kako Allah tabaraka wa ta'ala zahtjeva. Inša Allah, bit će kazivanja o uzrocima koji utiču da se čovjek sačuva kaburskog azaba, da nas Allah tabaraka wa ta'ala sačuva toga.